Dokaz stvaranja. Paradoks darvinizma. Dokaz stvaranja. Prvi deo. Poreklo života. Proučavajući univerzum u kome živi, čovjek će se susresti sa preko 250 milijardi galaksija. Svaka ponaosob sadrži u prosjeku po 300 milijardi zvezda. Svaki od ovih fantastičnih sistema funkcioniše po savršenim zakonima i u savršenom poretku. U svakom delu kosmosa postoji određeni plan, dizajn i ravnoteža. Zemlja sa svojim sasvim minornim mestom također predstavlja savršen sistem utemeljen na krajnje složenoj i preciznoj ravnoteži. Za razliku od poznatih nebeskih tela, Zemlja ima atmosferu i površinu koje su pogodne za održavanje života. Voda koja prekriva veći deo površine Zemlje predstavlja jedan od osnovnih uslova života. Temperatura Zemlje, njena orbita i površina također pokazuju da je ova planeta posebno oblikovana za život. Na ovoj izuzetnoj planeti postoji veoma obiman živi svet. Na Zemlji u besprekornom skladu žive milioni vrsta životinja i biljaka. Ta vrlo zdrava harmonija, bez ljudskog uplitanja i nenarušavanja, mogla bi beskrajno da funkcioniše. Međutim, kako su nastali ovi sistemi i ovi organizmi? Posmatranjem organizama postaje očigledan jedan dizajn. Svi organizmi opremljeni su veoma složenim sistemima koji osiguravaju najefikasnije obavljanje njihovih uloga. S obzirom da je u životnoj sredini sve planirano, oblikovano i organizovano, onda je sasvim sigurno da postoji i jedan stvoritelj koji je to sve besprekorno uobličio. Stvoritelj se na taj način predstavljao tokom cele istorije do današnjeg dana. To je onaj koji je stvorio i nebo i zemlju, onaj koji je stvorio i oblikovao sva bića. Teorija evolucije, burno promovisana u 19. veku, pokušava da pobije ovu sasvim jasnu činjenicu stvaranja. Prema ovoj teoriji, organizme na Zemlji nije načinio tvorac, već su nastali kao posljedica procesa koji se temelji na slučajnosti. Autor teorije evolucije, engleski prirodnjak amater Charles Darwin, objavio je svoju teoriju 1859. U knjizi Poreklo vrsta. Darwinova knjiga je ubrzo postala veoma popularna, ne zbog svoje naučne vrednosti, nego zbog svog ideološkog značenja. Darwin je osigurao veliku potporu materialističkoj filozofiji koja negira postojanje tvorca. Naravno, pristalice ove filozofije strastveno su podržavale Darwina.
Osnivač dijalektičkog materijalizma Karl Marx kroz posvetu svog najvećeg dela Kapital izrazio je simpatije prema Darwinu. Poklanjajući mu nemačko izdanje Kapitala, Marx je napisao Charlesu Darwinu od Karla Marxa, njegovog vatrenog obožavaoca. Prema Darwinovoj teoriji, bića potiču od jednog zajedničkog pretka, a razvijela su se kroz male mutacije tokom dugog vremena. Darwin nije mogao da iznese ni jedan konkretan dokaz kojim bi potkrepio tvrdnju. Naprotiv, bio je čak svestan mnogih činjenica koje su opovrgavale njegovu teoriju. To je i priznao u dodatku knjige u poglavlju Teškoće teorije. Darwin se nadao da će ove poteškoće nestajati u skladu s razvojem nauke. Međutim, dogodilo se suprotno, razvojem nauke, jedna za drugom, opovrgavane su i njegove tvrdnje. Darwin je zastupao mišljenje da sva bića potiču od jednog zajedničkog pretka i da su evoluirala nastajući jedna od drugih. Ali kako je nastalo prvo biće? Darwin u svojoj knjizi uopšte nije razmatrao ovo pitanje jer nije bio svestan da je to veliki problem za njegovu teoriju. Primitivni naučni pogled, karakterističan za period u kojem je živeo, pretpostavljao je da je građa organizama veoma prosta. Prema teoriji spontane generacije koja datira još iz srednjeg veka, verovalo se da organizmi sasvim jednostavno mogu nastati iz nežive materije. Da žabe nastaju od blata, a insekti od ostataka jela bilo je tada veoma rasprostranjeno mišljenje, da bi bilo dokazano načinjeni i zanimljiv eksperiment. Na prljavu krpu stavljeno je malo pšenice sa očekivanjem da će posle izvesnog vremena iz ovakve podloge nastati miševi. Kvarenje mesa također je uzimano kao dokaz nastanka života iz nežive materije. Međutim, kasnije se pokazalo da crvi na ustajalom mesu ne nastaju sami od sebe, već da izlaze iz jaja koja su neprimetna za golo oko i koja insekti donose i ostavljaju. Mišljenje da se mikrobi veoma jednostavno mogu razviti iz nežive materije bilo je veoma rasprostranjeno u svetu tadašnje nauke. Međutim, 5 godina posle objavljivanja Darwinove knjige Poreklo vrsta, poznati francuski biolog Louis Pasteur potpuno je pobio ovo shvatanje koje je predstavljalo jedan od oslonaca Darwinove teorije. Rezultate svog dugogodišnjeg istraživanja i mnogobrojnih eksperimenata Pasteur je opisao ovako. Može li se materija sama organizovati? Ne. Ne postoje uslovi pod kojima bi mikroskopsko biće moglo da nastane bez prisustva svojih roditelja sličnih njemu. Prvi evolucionista koji je u 20. veku počeo da razmatra poreklo života bio je poznati ruski biolog Aleksandar Oparin. Cilj mu je bio da objasni način na koji se pojavila prva živa ćelija koja prema teoriji evolucije predstavlja zajedničkog pretka svih bića. Oparin je određenim tezama koje je objavio 30. godina 20. veka tvrdio da se žive ćelije mogu samostalno kao produkt slučajnosti formirati iz nežive materije. Međutim, ovi napori će se neslavno završiti i Oparin će biti primoran da iznese sljedeće priznanje. Nažalost, poreklo ćelije ostaje pitanje koje je u stvari najtamnija tačka cele teorije evolucije. Evolucionisti koji su slijedili Oparinov put obavljali su eksperimente s ciljem da potvrde evolucionističko objašnjenje porekla života. 1953. godine američki hemičar Stanley Miller obavio je najpoznatiji od ovih eksperimenata. Miller je upotrijebio mešavinu gasa za koju je pretpostavio da je postojala u atmosferi prvobitne zemlje. Budući da ovi gasovi ne bi međusobno reagovali u prirodnim uslovima, Miller je u sve ovo uveo energetsku stimulaciju s ciljem da pokrene reakciju među njima
i na kraju dobio nekoliko prostih organskih molekula. Međutim, kasnije se pokazalo da ovaj eksperiment, koji je tada prikazivan kao značajan korak na polju dokazivanja evolucije, ne odslikava činjenično stanje. Utvrđeno je da su gasovi korišćeni u eksperimentu veoma različiti od gasova u atmosferi prvobitne Zemlje. Narednih godina i sam Miller također je priznao da je njegov eksperiment nevažeći. Tokom 20. veka sva evolucionistička nastojanja u smislu traženja odgovora na pitanje o poreklu života uvek su se neslavno završavala. Izjava poznatog evolucioniste, geohemičara, profesora Jeffreya Budda februara 1998. na stranicama jednog od vodećih evolucionističkih časopisa The Earth, Zemlja, čini očiglednom bespomoćnost evolucionista u odnosu na ovaj problem. Danas, kada napuštamo 20. vek, još uvijek se susrećemo sa najvećim nerešenim problemom koji smo imali i kad smo ulazili u 20. vek. Kako je nastao život na Zemlji? Najveći problem za teoriju evolucije predstavlja izuzetna složenost građe žive ćelije, čiji je nastanak nemoguće objasniti delovanjem slučajnosti. Sva bića obrazuju se od ovih ćelija veličine samo jednog stotog dela milimetra. Određena bića sastoje se samo od jedne ćelije, međutim čak i ona se odlikuje veoma složenom građom. Opremljena je složenim funkcijama potrebnim za održavanje života, čak posjeduje i male motore koji joj osiguravaju pokretljivost. Ova složena građa ćelije nije bila poznata u Darwinovo vrijeme. Pod primitivnim mikroskopima iz tog vremena ćelija je izgledala samo kao prosta mrlja. Međutim, elektronski mikroskopi razvijeni sredinom 20. veka pokazali su da živa ćelija ima toliko složenu i uređenu građu koju je nemoguće objasniti delovanjem pukih slučajnosti. Živu ćeliju čine hiljade delića koji međusobno harmonično funkcionišu. U slučaju ilustrativnog poređenja možemo reći da u ćeliji postoje energetske centrale, kompleksi fabrika, ogromna banka podataka, sistemi skladištenja i razvijene rafinerije. U ćelijskoj membrani nalaze se gotovo svesna vrata za nadgledanje ulaska materije u ćeliju i izlaska iz ćelije. Da bi ćelija mogla opstati, u isto vrijeme moraju postojati i sve ove organele. Nemoguće je da jedan ovako isprepletan i složen sistem nastane slučajno. Čak ni u današnjim laboratorijama sa savremenom tehnologijom nije moguće proizvesti živu ćeliju iz nežive materije. Konačno je ustanovljeno da je to nemoguće i zato su napušteni svi pokušaji proizvodnje ćelije iz nežive materije. Teorija evolucije ipak tvrdi da je ovaj sistem koji čovjek uprkos svojoj pameti, znanju i tehnologiji nije u stanju da proizvede, nastao kao rezultat pukih slučajnosti. Iako i sam evolucionista, poznati engleski matematičar i astronom profesor Fred Hoyle ilustrovao je ovu nemogućnost sljedećim poređenjem. Vjerovatnoća da više forme života nastanu slučajno slična je vjerovatnoći da jedan tornado prolazeći kroz deponiju starog vožđa konstruiše Boeing 747 od materijala i starudija koje se tu nalaze. Ne samo ćelija, moderna biohemija otkrila je da molekul DNK koji se nalazi u jezgru ćelije posjeduje zapanjujuću strukturu. Složena građa molekula DNK, pravo čudo dizajna, otkrivena je 1955. od strane Jamesa Watsona i Francisa Cricka. Ovim otkrićem pokazalo se da su organizmi mnogo složeniji od onoga kako se ranije pretpostavljalo.
Francis Crick, koji je zbog ovog epohalnog otkrića nagrađen i Nobelovom nagradom, uprkos tome što je i sam evolucionista, bio je primoran da prizna da je nemoguće tvrditi da se jedna složena struktura kao što je DNK mogla slučajno formirati. Molekul zvan DNK koji postoji u jezgru svake od 100 trilijona ćelija ljudskog tela sadrži kompletan konstrukcioni plan ljudskog tela, informacije o svim karakteristikama jedne osobe, od fizičke pojave do strukture unutrašnjih organa, zapisane su u DNK pomoću specijalnog sistema šifrovanja. Informacije u DNK šifrovane su pomoću redosleda 4 specijalne baze ili nukleotida koji čine ovaj molekul. Ovi nukleotidi označeni su kao A, T, C i G prema početnim slovima njihovih imena. Sve informacije o strukturi organizama uskladištene su u ovoj šifrovanoj informaciji. Kad bismo od početnih slova ovih nukleotida napravili stranice knjige, ona bi imala mnogo miliona stranica. Više nego u nekoliko hiljada tomova najveće enciklopedije. Međutim, ovaj neverovatno veliki broj, obim i količina informacija šifrovan je u malom jezgru ćelije koja je veličine jednog stotog dela milimetra. Izračunato je da jedan lanac DNK koji može stati u jednu malu kašiku posjeduje kapacitet koji prima informacije svih do danas napisanih knjiga sveta. Sasvim je sigurno da jedna ovako sjajna struktura zadivljujuće složenosti nije mogla slučajno da se oformi sama od sebe. Zastupnici teorije evolucije koji ceo živi svet pokušavaju da objasne na slučajnostima ostali su potpuno bespomoćni. DNK, ćelija i sva bića produkti su jednog veoma superiornog i nepogrešivog stvaranja. S obzirom na to da je to stvaranje toliko superiorno, onda ono mora imati svog tvorca koji posjeduje ogromnu moć, znanje i razum. Posmatranjem bilo kog organizma iz prirode, čovjek će uočiti kakvom moći raspolaže njegov stvoritelj. Svako od miliona vrsta organizama koji postoje u prirodi predstavlja svojevrsno umetničko delo. Shodno tome, kao i svako umetničko delo, ono nas upoznaje sa umetnikom koji ga je stvorio. Taj umetnik je sam Bog, onaj koji je stvorio i nebo, i zemlju, i sve što je u njima.
Drugi deo. Zamišljeni mehanizmi evolucije. Evolucionističko objašnjenje koje tvrdi da je kao posljedica slučajnosti život nastao od nežive materije, danas je u svim aspektima potpuno pobijeno od strane svih grana nauke. Pored toga ne postoji ni mehanizam koji bi realizovao zamišljeni proces, kao što bi bila evolucija u prirodi, koji bi samo jednu ćeliju preobratio u jedno složeno biće, od koga bi se zatim formirali milioni različitih živih vrsta. Darwin je kao mehanizam evolucije pretpostavio samo jedan koncept, a to je prirodna selekcija. Koliki mu je značaj pridavao, govori sam podnaslov knjige: Poreklo vrsta putem prirodne selekcije. Prirodna selekcija znači prirodno odabiranje. To podrazumeva da će organizmi jači i bolje prilagođeni prirodnim uslovima svoje sredine preživjeti, dok će nesposobni nestati. Naprimjer, u krdu jelena pod pretnjom divljih životinja prirodno je da će preživjeti oni koji brže trče. Na taj način, posle izvesnog vremena, krdo jelena činit će samo brze i jake jedinke. Međutim, sasvim je sigurno da ovaj mehanizam neće evoluirati jelene, on ih neće transformisati u neku drugu živu vrstu, na primjer u konje. Prirodna selekcija samo osigurava opstanak zdrave vrste eliminacijom nesposobnih, slabih i bolesnih. Prema tome, prirodna selekcija nije mehanizam koji vrši evoluciju. Darwin je bio svestan ovog problema i zbog toga je bio primoran da u knjizi Poreklo vrsta prizna da prirodna selekcija ne može uraditi ništa dok se pogodne varijacije slučajno ne dogode. U pitanjima pojave pogodnih varijacija na Darwina je veliki utjecaj imao francuski biolog Lamarck. Prema Lamarcku, organizmi s jedne generacije na drugu prenose osobine koje su stekle tokom života i na taj način stvara se nova vrsta. Prema Lamarcku, na primjer, žirafa je evoluirala od jedne vrste antilope, tako što je tokom generacija istezala vrat, pokušavajući radi prehrane da dohvati sve više i više lišće. Opet prema Lamarcku, ako se tokom nekoliko generacija pomoću osobina koje se prenose sa oca na sina, članovima porodice budu osecale ruke, nakon izvesnog vremena dogodit će se da se deca rađaju bez ruku. Pod utjecajem ovih primjera, Darwin je u svojoj knjizi Poreklo vrsta tvrdio da se tokom lova u vodi određena vrsta medveda preobratila u kita. Ali njihove tvrdnje su u suprotnosti sa osnovnim zakonima biologije. U tom periodu nisu postojale naučne oblasti kao što su genetika, mikrobiologija i biohemija. Nisu bili poznati zakoni genetike, tako da su Lamarck i Darwin verovali da se nasljedne osobine prenose putem krvi. Zbog tadašnjeg nivoa nauke, ovakva nerealna objašnjenja zasnovana na nerealnim pretpostavkama evolucionista uopšte nisu bila uočena. Darwinove teze naišle su na prilično jak odjek u naučnim krugovima. Međutim, on je bio zabrinut. Bio je svestan da je njegova teorija zasnovana na nerealnim temeljima. U poglavlju Poteškoće teorije izjavio je sljedeće: ako se pokaže nemogućim formiranje jednog složenog organa uz pomoć mnogobrojnih malih promjena koje će slijediti jedna drugu, moja teorija bit će apsolutno pobijena. Ono čega se Darwin bojao dogodilo se svega nekoliko godina posle njegove smrti. Zakoni nasljeđivanja koje je otkrio austrijski botaničar Gregor Mendel pobili su Lamarckove i Darwinove tvrdnje na jedan veoma očigledan način. Genetika koja se razvila početkom 20. veka dokazala je da su geni ono što se prenosi na naredne generacije, a ne stečene fizičke karakteristike.
Na taj način postalo je jasno da su nemogući scenariji, poput onoga koje govori da se različite žive vrste formiraju koncentracijom fizičkih karakteristika koje se prenose s generacije na generaciju. Prema tome, prirodna selekcija nije mogla da bude uzrok velikoj raznolikosti među organizmima. Prema tome, prirodna selekcija nije imala nikakvu evolucionu moć. Darwinova teorija tako je pobijena na samom početku 20. veka. Svi napori koje su evolucionisti uložili tokom 20. veka nisu ničemu koristili, osim dokazivanju da prirodna selekcija nema nikakvu evolucionu moć. Ovu činjenicu na sljedeći način je izrazio poznati engleski paleontolog Colin Paterson. Niko nikada nije proizveo neku vrstu pomoću mehanizma prirodne selekcije. Niko nikada nije došao ni blizu toga i većina trenutnih rasprava unutar neodarvinizma tretira ovo pitanje. Osim toga, nauka 20. veka dokazala je da organizmi posjeduju organe i sisteme koje funkcionišu sa isprepletanim i krajnje složenim mehanizmima. Oni ne mogu funkcionisati ukoliko im nedostaje čak i jedan deo. Ova neverovatna složenost ukazuje na činjenicu da su se ove strukture pojavile odjednom i u savršenom obliku. Ova činjenica je u potpunosti srušila teoriju evolucije koja je tvrdila da se organizmi razvijaju u etapama s malim promjenama koje su se dešavale tokom vremena. Utvrđivanjem da mehanizam prirodne selekcije nema nikakvu evolucionu moć, evolucionisti su bili primorani da izvrše temeljnu reviziju svoje teorije. Pored pojma prirodne selekcije, dodali su i drugi mehanizam, zvani mutacija. Mutacije su oštećenja i promjene u molekulima DNK u organizmima koje nastaju usled spoljnih hemijskih uticaja, kao što je na primjer zračenje. Teorija evolucije tvrdi da su se putem mutacija organizmi razvili i razdvojili jedni od drugih. Međutim, svaka mutacija je defekt koji oštećuje nukleotide koji izgrađuju DNK i prema tome nanose štetu živim organizmima. Ni u prirodi, niti u laboratorijama do danas nije zabeležen jedan primjer pozitivne mutacije. One najčešće prouzrokuju nepopravljivu štetu i promjenu. Nemoguće je da putem mutacije organizmi dobiju organe koje nisu posjedovali. Da, na primjer, gmizavac dobije krila ili da oči dobije biće koje ih nema. Da bi ostvarili pozitivne mutacije, evolucionisti su decenijama različite žive vrste izlagali uticajima poput zračenja, ali su se te vrste uvijek pojavljivale kao neplodne ili kao biće s drugim nedostacima. Nebrojnim eksperimentima na vinskim mušicama ustanovljeno je da mutacije nemaju razvojni, već destruktivni ili ubilački uticaj. Mutacije kvare savršenu šifru DNK organizama i pretvaraju ga u jadnu tvorevinu. Zbog svega toga, današnji najvatreniji zagovornik teorije evolucije, profesor Richard Dawkins, nije odgovorio na pitanje da li je zabeležena bilo kakva mutacija ili evolucioni proces koji je razvio genetsku građu organizama. Profesore Dawkins, možete li nam izneti jedan zabeleženi primjer mutacije ili evolucionog procesa koji su povećali podatke iz genetske građe?
Ceo univerzum je delo jednog besprekornog stvaranja. Ogromna stvoriteljeva mudrost, moć i znanje odslikavaju se kroz sve što je stvorio. Samo čudo stvaranja čoveka na jasan način predstavlja ovu činjenicu koju teorija evolucije želi da ispusti iz vida. Nebesa kazuju slavu Božiju i dela ruku njegovih glasi svod nebeski. Dan danu dokazuje i noć noći javlja. Nema jezika niti ima govora gde se ne bi čuo glas njihov. Treći deo, fosilni zapis. Ne samo strukturom molekula, teorija evolucije je tokom 20. veka poražena i od paleontologije, nauke o fosilima. U iskopinama koje su se od nastanka teorije evolucije pojavljivale širom sveta, nije bilo moguće naići na bilo kakav fosil koji bi podržao evoluciju. Fosili su ostaci organizama koji su ranije živeli. Skeleti bića koji su ostali udaljeni od dodira kiseonika sačuvani su neoštećeni do danas. Zahvaljujući ovim ostacima dobijamo određena saznanja o istoriji bića koja su nekad živjela na Zemlji. Iz tog razloga fosilni zapis nudi naučni odgovor na pitanje o načinu pojave organizama. S aspekta Darwinove teorije sva bića potiču od jednog zajedničkog pretka. Pojavljivanje toliko različitih vrsta moguće je objasniti malim promjenama koje su se lančano nadovezivale jedna na drugu i koje su se događale tokom dugog vremenskog perioda. Prema teoriji evolucije, prvo su se formirali jednoćelijski organizmi koji su se navodno tokom narednih nekoliko stotina miliona godina preobratili prvo u morske beskičmenjake, a potom u ribe. Izlaskom na kopno, ove ribe formirale su gmizavce. Prema istoj tvrdnji, ptice i sisari evoluirali su od ovih gmizavaca.
Ako je ova teorija ispravna, tokom istorije morao je da postoji veliki broj prelaznih vrsta koje su povezivale dve različite vrste. Ako su, na primjer, ptice zaista evoluirale od gmizavaca, onda su tokom istorije morali živjeti i milioni prelaznih organizama, pola ptica, pola gmizavac. A ovi prelazni organizmi morali su imati i manjak organa koji se još nisu sasvim formirali. Darwin je ove zamišljene organizme nazvao prelazne forme. Znao je također da se za dokazivanje njegove teorije u fosilnom zapisu moraju naći ostaci ovih formi. U knjizi Poreklo vrsta Darwin je napisao sljedeće: ukoliko je moja teorija istinita, bezbrojne prelazne forme koje veoma blisko povezuju sve vrste jedne iste grupe, sasvim sigurno su postojale. Stoga bi dokaz njihovog bivšeg postojanja trebalo da bude nađen jedino među fosilnim ostacima. Međutim, Darwin je bio svestan da je nemoguće naći i jedan fosil koji bi predstavljao ostatke ovih zamišljenih prelaznih formi. Zato je ovom pitanju posvetio posebno poglavlje u knjizi Poreklo vrsta, gdje je također izneo i neskrivenu zabrinutost. Ukoliko su jedne vrste potekle od drugih, zašto svuda ne vidimo bezbrojne prelazne forme? Bezbrojne prelazne forme su morale postojati, ali zašto ih ne nalazimo zatrpane u mnogobrojnim slojevima zemlje? Darwin je pretpostavljao da će ove prelazne forme biti pronađene kad se izvrši detaljnije istraživanje fosilnog zapisa. Zato su njegovi sledbenici 140 godina istraživali geološke slojeve širom sveta, tragajući za fosilima prelaznih formi. Sva ova nastojanja završila su se velikim razočarenjem. Prelazne forme koje je izmislio Darwin nastavile su da postoje samo kao imaginacija. Iako je i sam evolucionista, poznati britanski paleontolog Derek Ager priznaje ovu činjenicu sljedećim rečima: problem je što prilikom detaljnog ispitivanja fosilnog zapisa, bilo na nivou redova ili na nivou vrsta, stalno nailazimo ne na postepenu evoluciju, nego na iznenadno pojavljivanje grupa. Navodno najstariji sloj zemlje u kome su nađeni fosili organizama je ona iz Kambrijuma. Njegova starost je procenjena na navodnih 530 do 550 miliona godina. U slojevima navodno starijim od kambrijumskog perioda nisu pronađeni fosili nikakvih organizama, osim navodno nekoliko jednoćelijskih ostataka. A onda potpuno različite žive vrste iznenada su se pojavile u kambrijumskom periodu. Preko 30 vrsta beskičmenjaka, kao što su puževi, trilobiti, sunđeri, gliste, meduze, morski ježevi i drugi kompleksni beskičmenjaci, iznenada su se pojavili. Ova bića posjedovala su složene telesne sisteme, kao što je cirkulacija krvi, kao i veoma složene organe. Na primjer, oko trilobita, koje je formirano od stotine različitih delova u obliku saća i koje funkcioniše po sistemu duplih sočiva, predstavlja pravi fenomen dizajna. To je prvo oko koje se pojavilo na Zemlji i ono apsolutno pobija Darwinovu tvrdnju da su organizmi evoluirali od primitivnih prema složenijim oblicima. Povrh svega, ova struktura oka trilobita u obliku saća, koja navodno potiče iz perioda od pre 530 miliona godina, uočljiva je i kod nekih insekata našeg vremena, na primjer kod pčela. Prema teoriji evolucije, žive vrste evoluiraju od drugih primitivnih vrsta. Međutim, pre trilobita i ostalih živih vrsta iz kambrijumskog perioda nije postojao ni jedan složeni organizam. Organizmi iz tog perioda pojavili su se odjednom, bez postojanja predaka.
Tu realnost ovako komentariše jedan od najistaknutijih zagovornika evolucione misli u svetu, engleski zoolog Richard Dawkins. Izgleda kao da su kambrijumske vrste bile usađene tamo, bez bilo kakve evolucione istorije. Ova situacija je fatalna za teoriju evolucije. Darwin je u knjizi Poreklo vrsta napisao sljedeće. Ukoliko su brojne vrste koje pripadaju istom rodu ili familiji zaista nastale odjednom, ta činjenica bila bi fatalna za teoriju nastanka putem laganih modifikacija kroz prirodnu selekciju. Smrtonosni udarac od koga je Darwin strahovao potiče od takozvanog samog početka fosilnog zapisa, od kambrijumskog perioda. Fosili, čija se starost određuje posle takozvanog kambrijumskog perioda, pokazuju da su se žive vrste iz tog perioda pojavljivale odjednom i bez nedostataka. Osnovne grupe organizama kao što su ribe, vodozemci, gmizavci, ptice i sisari. Zajedno sa stotinama hiljada različitih vrsta svrstanim u ove grupe, uvek su se pojavljivale na Zemlji odjednom i u potpunom obliku. Među ovim grupama ne nalazi se apsolutno ni jedna od prelaznih formi koje su evolucionisti zamislili. Ova činjenica o kojoj svedoči fosilni zapis neosporno dokazuje da su vrste pojedinačno načinjene od strane tvorca. Evolucioni paleontolog Mark Černeki ovu činjenicu priznaje na sljedeći način. Glavni problem u dokazivanju teorije evolucije uvek je bio fosilni zapis. Ovaj zapis nikada nije otkrio tragove Darwinovih hipotetičkih posrednih vrsta. Umjesto toga, vrste se pojavljuju i nestaju iznenadno i ova neočekivana situacija podržala je argumente religioznih naučnika da je svaka vrsta kreirana od strane tvorca. Povrh svega, nema nikakve razlike između fosila koji su navodno stari nekoliko stotina miliona godina i današnjih organizama. Naprimjer, fosil ajkule, navodno star 400 miliona godina, ima potpuno istu građu kao i ajkula u naše vreme. Nema razlike između savremenog mrava i onog od pre navodnih 100 miliona godina. Između savremenog bilinog konjica i onog od pre navodnih 135 miliona godina. Između savremene kornjače i one od pre navodnih 100 miliona godina. Ili između savremenog slepog miša i onog od pre navodnih 55 miliona godina. Žive vrste, dakle, načinio je tvorac i nisu preživljavale nikakvu evoluciju od stvaranja do današnjih dana. S druge strane, naučno je dokazano da nekoliko fosila koje su evolucionisti predstavili kao prelazne forme u suštini uopšte ne posjeduju karakteristike prelazne forme. Jedan od najznačajnijih fosila smatran predstavnikom prelazne forme jeste fosil ribe zvane šakoperka, čija je starost procenjena na navodnih 410 miliona godina i bio je dugi niz godina predstavljan kao prelazna forma zato što ova riba navodno posjeduje karakteristike životinja sa kopna, primitivne udove i primitivna pluća. Ova evolucionistička objašnjenja prihvaćena su kao nepobitne naučne činjenice, pa je tako riba šakoperka ušla i u školske udžbenike u vidu maštovitih ilustracija na kojima se vidi izlazak ove ribe na kopno. Kada je 1938. u Indijskom okeanu ulovljena jedna šakoperka koja je prethodno predstavljena kao prelazna forma, izumrla pre navodnih 70 miliona godina, evolucionisti su preživjeli veliki šok, pošto se ona uopšte nije razlikovala od ostalih riba. Nasuprot tvrdnjama evolucionista,
Riba šakoperka nije imala ni noge, a ni primitivnu plućnu krilo. Povrh svega, šakoperka od strane evolucionista predstavljena kao prelazna forma koja je iz vode izašla na kopno, jeste riba koja živi na dnu mora na dubinama od preko 180 metara. Drugi fosil koji evolucionisti nepopustljivo ističu kao primjer prelazne forme jeste fosil ptice zvane Archaeopteryx. Decenijama evolucionisti tvrde da je to jedan organizam, polugmizavac, poluptica, koji nije u potpunosti bio sposoban za let. Međutim, sedmi fosil Archaeopteryxa nađen 1992. dokazao je da ovaj organizam posjeduje jednu grudnu kost neophodnu za mišiće krila kod ptica i da je prema tome taj organizam ptica. Kandže na krilima Archaeopteryxa imaju i savremene ptice poput hoacina, što u potpunosti pobija tvrdnju da je ovaj organizam prelazna forma. Zato je Stefan Jay Gould, paleontolog sa Harvarda i širom sveta poznati evolucionista, bio primoran da prizna da se Archaeopteryx ne može smatrati prelaznom formom. Istraživanjem građe različitih živih vrsta postaje očigledno da je nemoguće da se među njima dogodila evolucija. Naprimjer, nemoguće je da ribe koje su disajnim sistemom, sistemom za izlučivanje, građom mišića i metabolizmom prilagođene za život u vodi, izađu iz vode i preobrate se u kopnene životinje. Životinjske vrste sa kopna također se razlikuju jedne od drugih. Evolucionisti tvrde da su ptice igrom slučaja evoluirale od gmizavaca. Međutim, gmizavci su hladnokrvne, a ptice toplokrvne životinje. Tela ptica prekrivena su perjem veoma složene građe, a tela gmizavaca krljuštima koje nemaju nikakve sličnosti s perjem. Ptice imaju građu pluća koja se razlikuje od pluća svih ostalih kopnenih vrsta. Aerodinamičku građu krila nije moguće objasniti evolucijom. Nemoguće je da su se krila razvila u etapama sa malim izmenama, kako to evolucionisti tvrde, pošto je polukrilima nemoguće leteti. Evolucionisti tvrde da su se određeni gmizavci preobratili u sisare. I ove dve grupe se međutim bitno razlikuju jedna od druge. Gmizavci svoje mlade donose na svet polaganjem jaja, a sisari rađanjem. Nasuprot krljušti gmizavaca, tela sisara prekrivena su dlakom. Sistem za lučenje mlijeka svojstven je samo sisarima i evolucionisti nisu dali nikakvo obrazloženje njegovog nastanka. Uprkos ovim činjenicama koje su otkrivene, zahvaljujući fosilnom zapisu, evolucionisti su sve svoje napore usredsredili na tvrdnju da je čovjek evoluirao od životinja sličnih majmunu. Do danas je živjelo oko 6.500 različitih vrsta majmuna, od kojih je veoma veliki deo izumro. I male i velike lobanje ovih izumrlih vrsta majmuna bile su izvor građe na kojima su evolucionisti gradili svoje iluzorne scenarije. Evolucionisti koji su lobanje ovih izumrlih majmunskih vrsta poređali po veličini i koji su u ovoj seriji pridodali i određene lobanje koje su pripadale izgubljenim ljudskim rasama, iznijeli su svoj scenario za čovjeka. Vrsta koja zauzima najznačajnije mjesto u ovom scenariju je izumrla majmunska vrsta, Australopithecus. Prvi fosil Australopithecusa je 1924. pronašao paleoantropolog Raymond Dart.
Za ovu vrstu majmuna, čije ime znači južni majmun, evolucionisti tvrde da je bio nalik čovjeku. Međutim, kad se napravi poređenje između skeleta Australopithecusa i šimpanze, postaje očigledno da nema među njima nikakve vidljive razlike. Pored ove činjenice, evolucionisti su iznijeli i tvrdnju da je Australopithecus, za razliku od drugih majmuna, hodao uspravno na dve noge. Međutim, ova tvrdnja je pobijena od strane dvojice evolucionista i paleontologa, Solija Zuckermana i profesora Charlesa Oxenarda. Njihova istraživanja su pokazala da ovi organizmi nisu bili dvonožni i da su imali isti mehanizam kretanja kao današnji majmuni. Ukratko, Australopithecus je samo jedna izumrla majmunska vrsta. Fosili koje su evolucionisti uvrstili u zamišljene vrste, kao što su Homo erectus, Homo ergaster i Homo sapiens archaic, u suštini su fosili koji pripadaju različitim ljudskim rasama. Analiziranjem ovih fosila postaje sasvim jasno da se skeleti ovih fosila uopšte ne razlikuju od skeleta savremenog čovjeka. Jedinu razliku čine određene strukturne razlike uočene na lobanji. Međutim, slične razlike su uočljive i među različitim rasama koje danas postoje. Čak i poznati evolucionista i paleontolog Richard Leakey izjavljuje da razlike između Homo erectusa i savremenog čovjeka nisu ništa više do varijanta unutar vrste. Ove razlike vjerovatno nisu ništa izraženije od razlika koje danas uočavamo između različitih geografskih rasa savremenog čovjeka. Jedini oslonac evolucionista u odnosu na sve ove naučne činjenice bila je velika propaganda. Izmišljenim skicama, evolucionistički scenariji nastanka čovjeka koji nemaju nikakvu naučnu osnovu, prezentirani su javnosti u evolucionoj literaturi. Organizmi sa ovih skica, koji imaju telo prekriveno dlakom i majmunske crte lica, ukrašena su nekim ljudskim osobinama. Na taj način stvoren je utisak da je zaista nekada postojala prelazna forma između majmuna i čovjeka. Ponekada su predstavljane skice sa detaljima iz društvenog života ovog izmišljenog bića. Ređanjem ovih skica jedne za drugom u podsvesti savremenog čovjeka urezao se scenario evolucije čovjeka. Čak se i u najpoznatijim naučnim publikacijama često ustupa mjesto ovim pretpostavkama, popularno nazvanim rekonstrukcija, i skicama porodičnog stabla čovjeka koje su zasnovane na ovim rekonstrukcijama. Moć imaginacije evolucionista nije bila ograničena i usredsređena samo maketama i izmišljenim skicama. Upuštanjem u dublje avanture čak su se snimali i filmovi u kojima su uloge imala i bića polumajmun, polučovek. Sve ovo je međutim samo puka nedosljednost. Jedini dokazi kojima pobornici teorije evolucije potkrepljuju svoje tvrdnje nisu ništa više do nekoliko lobanja ili kosti skeleta. Verodostojan zaključak nije moguće izvesti na osnovu nekoliko ostataka kostiju i izvršiti rekonstrukciju kose, kože, očiju, nosa, ušiju, usana i ostalih crta lica. Uprkos tome, evolucionisti u svojim ateljeima prave izmišljene rekonstrukcije i prema zahtjevima svoje teorije uobličavaju meka tkiva koja ne ostavljaju tragove u fosilnom zapisu. Oči čovjeka postavljaju se na skelet majmuna, prekrivaju željenim tkivima i nastaju majmunska lica koja imaju ljudski pogled. Da ove skice i makete nemaju nikakvu naučnu vrednost, Ernest Hutton sa Univerziteta Harvard objašnjava na sljedeći način. Vi sa jednakom lakoćom možete na lobanji neandertalca modelirati crte šimpanze, kao i crte lica filozofa. Ovakve rekonstrukcije nemaju skoro nikakvu naučnu vrednost i koriste se sa ciljem da se manipuliše ljudima.
and are likely only to mislead the public. Evolucionisti u ovom pitanju međutim idu toliko daleko da uz pomoć iste lobanje rekonstruišu različita lica. Tri različito rekonstruisana crteža, načinjena za fosil Australopithecusa, predstavljaju čuveni primjer koliko su evolucionisti istrajni u proizvodnji falsifikovanih maski. Oni se nisu zadovoljili samo pokušajima izraženim na skicama, već su organizovali i pravo falsifikovanje. Najpoznatiji naučni falsifikat ove vrste je fosil takozvanog Piltdownskog čoveka, prezentovan u Engleskoj 1912. Od strane evolucionog naučnika Charlesa Dawsona. Ovaj fosil predstavljen je kao najznačajniji dokaz prelazne forme između majmuna i čoveka, pa je kao eksponat preko 40 godina bio izlagan u muzejima. 1949. stručnjaci su ponovo izvršili analizu fosila i otkrili da je to u stvari bio veštački postavljen fosil, proizveden montiranjem majmunske vilice na ljudsku lobanju. Oslanjajući se na samo jedan jedini zub, evolucionisti su 1922. improvizovali primjer prelazne forme koji su nazvali čovjek iz Nebraske. Čak je ovom fosilu dato i zvučno latinsko ime, Hesperopithecus Harold Cooke, a načinjeni su i izmišljeni crteži s prizorom iz porodičnog života ovog čovjeka. Međutim, posle izvjesnog vremena, ustanovljeno je da je ovaj zub koji je predstavljao jedini dokaz za objavljivanje postojanja čovjeka iz Nebraske, zapravo pripadao divljoj svinji. Postupno je ustanovljeno da mnogi fosili lobanja, do danas predstavljani kao čvrsti dokazi evolucije, ni u kom slučaju ne dokazuju evoluciju. Neandertalac je 1856. predstavljen kao dokaz, a odbačen 1960. Piltdownski čovjek 1912. prikazan kao dokaz, a odbačen 1953. Australopithecus robustus ili Zinianthropus 1959. proglašen kao dokaz, a odbačen 1960. Ramapithecus 1964. istaknut kao dokaz, odbačen 1979. Uprko svemu ovome, u mnogim zemljama svijeta ove lobanje još uvijek se prezentuju javnosti kao naučne činjenice. Veliki deo javnosti smatra da je evolucija naučno dokazana činjenica. Propaganda darvinizma se također neumorno sprovodi i u školama. Mnogi falsifikovani dokazi koje su čak i evolucioni autoriteti izbacili iz svoje literature, u školskim udžbenicima se serviraju deci kao čovjekovi preci. Međutim, istina koju evolucionisti pokušavaju da negiraju sasvim je neosporna i jasna. Fosilni zapis svedoči da su se bića pojavila odjednom i u savršenom obliku. Organizmi su dakle stvoreni. Superiorni stvoritelj koji vlada celom prirodom odvojeno je stvorio sva bića i sa besprekornim osobinama. Taj superiorni stvoritelj je onaj koji je u početku stvorio i nebo, i zemlju, i mora, i sve što je u njima.
ko je silan kao ti, Bože?